لله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر لبريك هذا الله جل شانه بدون اسم صلاة السلام لبسنا الله وفسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاد أزيشني الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفيكو يبيرو يتأ Bojite se Allah dželešanu u istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umirati samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ova naša druženja sa Allahom dželešanu da ova naša druženja sa tefsirom učini na vagi naših dobrih dijela. I da kao što smo se družili i kao što smo se okupljali ovdje, da nas Allah subhanahu wa ta'ala isto tako okupi u džennetu zajedno sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Budemo posebno još naprijed što ljudi. Draga braćo, u zadnjem, odnosno prošlom predavanju je bilo govora o nekoliko kuranski ajeta i sura Al-Kahf, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o Kur'an. Gdje Allah subhanahu wa ta'ala govori o Kur'anu kao uputi ljudima, kao uputi čovječanstvu. I kako je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu naveo ljudima svakojake primjere. I od kuranski ajeta, braću, Allah vas nagradio, pomakte se još naprijed, da ne govorim 100 puta, pomakte se. Još se pomakte vam, jer ako neko dođe, da. Znači, u prošlom predavanju smo govorili o kuranskim ajetima, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o tome kako je Kur'an uputa ljudima. I kako Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu ljudima navodi svakojake primjere. Na različite načine ljudima pojašnjava šta je to što ih vodi sreći i na dunjalu i na ahiretu. Pa smo rekli da ti svakojaki primjeri, da su stvari ono što vidimo u Kur'anu. A to je kako nam Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu govori o propisima. Pa nam govori šta je halal, šta je haram. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala zatim govori o nagradi, oni koji budu dobra djela činili. Govori nam o kazni, oni koji budu se suprotstavili Allahu subhanahu wa ta'ala propisima. Zatim se govori o kazivanjima, o prijašnjim narodima. Kako su ti narodi završili i kakav je bio njihov ishod shodno njihovim djelima. Znači vidimo na različite načine kako nam Allah subhanahu wa ta'ala govori šta je to uputa. U čemu je to u stvari sreće za ljude i na dunjaluku i na ahiretu. Međutim, opet oni koji neće da vjeruju, oni neće da vjeruju. Oni koji neće da vjeruju, oni ne vjeruju. A oni koji hoće da vjeruju, oni će vjerovati. I zato ti ljudi koji su oholi, pored te jasnoće Kur'ana, Allah subhanahu wa ta'ala radi njihove oholosti ih neće uputiti. Zato što nisu prihvatili. Nisu se ponizili pred istinom, Allah dželle šanuhu je zapečatio njihovo srce. I zato spomenuli smo, draga braćo, da jedan od najvećih, jel tako da kažemo, najveća kazna za čovjeka na dunjaluku, jeste da mu Allah subhanahu wa ta'ala zapečati srce. Da čovjeku, radi nekoga grijeha, da mu Allah subhanahu wa ta'ala zapečati srce. Šta znači da ti Allah dželle šanuhu zapečati srce? Da nas Allah dželle šanuhu sačuva tome. Znači, da budeš u prilici, da budeš opomenut, da do tebe dođe neki propis, neka stvar od Islama, a da ti tu stvar odbiješ. I svoje oholosti. Neću. Što bi to prihvatio? Meni moj razum kaže ovako. Meni moje strasti kažu ovako. Da te Allah dželle šanuhu kazni radi tvog odbijanja te istine, pa da se zapečati srce. Poslije toga, možda opet budeš opomenut, međutim tvoje će srce biti mrtvo i nećeš moći reagovati. I zato se kaže ovdje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam: wa in tad'uhum ila al-huda fala yahtadu idhan abada. A ti ako i budeš o Muhammede pozivao na uputu, ili koliko god puta da i budeš pozivao na uputu, oni neće se nikada uputiti. Radi svoje oholosti.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ove kur'anske ajete završava i kaže وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُ الرَّحْمَةِ Govori su Allahu subhanahu wa ta'ala milosti. Pa kaže tvoj gospodar je milostiv. Tvoj gospodar je onaj koji oprašta i koji je ذُ الرَّحْمَةِ, koji posjeduje milost. لَوْ يُؤَخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابُ Kad bi Allah جل شانو kažnjavao ljude shodno onome što su ti ljudi zaradili, brzo bi bili kažnjeni. U drugom kuranskom ajetu se kaže kada bi Allah Đalešanu kažnjavao ljude odma, znači nakon što uradite grije, ma tereke ala zahriha min dabbe, kaže na zemlji jedno živo biće ne bi, jedno živo biće ne bi ostalo. I onda Allah subhanahu wa ta'ala ovaj kuranski ajet u cijelunu završava wa tilke l'kura ahleknahum lemma zalemu. A te gradove i ta sela, što je Allah Đalešanu uništio, uništio ih je zato što su bili nepravedni. Uništio je neko što su bili nepravedni, وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا i uništili smo ih u određeno vrijeme. E onda nam sad dolazi jedno kuransko kazivanje. Draga braćo, dolazi nam sad jedno kuransko kazivanje koje je jedno od najopširnijih kuranskih kazivanja. Jedno od najopširnijih kuranskih kazivanja. I tako u ovoj kuranskoj suri, o ovom kazivanju, govori se o 22 ajta ove kuranske suri. Znači, inače, jedno od kuranskih kazivanja koje je najopširnije. I vidjet ćete tamo više od dvije stranice, skoro dvije stranice, ajet možda ili rijet više, govori o ovom kuranskom kazivanju. A naćemo kuranskih kazivanja koje se spominju, da kažem, u nekoliko samo ajeta. Međutim, ovdje se spominju detalji, što nećemo naći u mnogim drugim kuranskim kazivanjima, da se spominju. To je kazivanje o Musau i Hidru. To je kazivanje o kome? O Musau, Allahu subhanahu wa ta'ala, poslanik u Hidr. Ispravno je mišljenje da i sami Hidr bio poslanik. Da i sami Hidr bio poslanik, mada tu, kao što ćemo vidjeti kod komentatora Kur'ana, kod islamskih učenjaka, postoji šta? Postoji razilaženje. Mi smo već bili rekli na početku komentara sura Al-Kahf, da kuranska sura Al-Kahf između ostalo govori o 6 vrsta iskušenja. Između ostalog, jedno od tih iskušenja jeste iskušenje znanja. Jeste iskušenje ilova. A to je da čovjek ponekad kada nešto nauči, Allah Đelešanu mu da znanje. Allah Đelešanu sa tim ga znanjem iskuša. Pa čovjek bude u prilici da se fali, da kaže ja znam, ja najbolje znam, ja ovo i tako dalje. Pa tako dolazi ovo ukazivanje, čiji je povod bio, znači povod ovog događaja, ne povod objave ajeta, nego povod ovoga događaja, da je Allah Đelešanu, tako da kažemo, ukorio svog poslanika Musa, samo zato što je rekao, ja sam najučeniji. Samo zato što je rekao, ja sam šta? Ja sam najčeli. Kao što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Abdullah ibn Abbasa, a on prenosi od Bej ibn Ka'ba, da kaže da je Musa, alaihi salam, poslanik, bio poslan Benu Israilu, da jedne prilike je kame hatiben fi Beni Israil. Da jedne prilike držao ljudima predavanje Benu Israilu. Znači držao im hudbu, držao im govor. Držao im govor, tumačio im Tevrat, govorio. I zato zamislite kako je kad poslanik govori. Znači mi ponekad vidimo nekog čovjeka koji je učen, kako govori i kažemo subhanallah. Vid ga mašala što je učen. Vid mašala kako zna. Međutim, zamislite kako je bilo gledati poslanika. Jedno kod Allahovih poslanika da ljudima govori. Da ljudima tumači vjer. I Musa a.s. tada kada je to tumačio, bio je upitan. Nekoga je upitao, ayyu nasi a'lam. Koji je čovjek najučeniji? Nekoga je upitao, koji je čovjek najučeniji? Možda je uopšte tada, ili da kažemo, sigurno Musa tada uopšte bio najučeniji čovjek. Međutim, trebao je da kaže, ili bolje bi bilo da kaže, Allah najbolje zna. Jer možda ima negdje neko što zna nešto što ja ne znam. Pa je rekao, ana a'lam. Pa je rekao, ja sam najučeniji čovjek na zemlji. Na to pitanje, kada je bio upitan, odgovori, ja sam najučeniji čovjek na zemlji. Kaže, fa'ataba Allahu, znači kaže su hadisu Buharije, kada Abdullah ibn Abbas, ono od Ibn Ka'ba, ono od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, fa'ataba Allahu alaihi idh lam yarudda la ilma ila Allah subhanahu wa ta'ala. Pa ga je Allah jalla šanuhu ukorio, zato što nije znanje pripisao Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukorio ga je zato što šta? Zato što nije rekao Allah najbolje zna. Fa awha Allahu ilayhi. Dalje su hadis Buhari kaže pa mu je Allah objavio. Kome Musa kaže inna li 'abdan bi majma' al-bahrayn huwa a'lamu mink.
kaže ima jedan moj rob. Ima jedan moj rob, to će kasnije doći hadis da je to Hidr. Kaže koji se nalazi na mjestu gdje se dva mora sastaju. Koji se nalazi na mjestu gdje se dva mora sastaju, on je učeniji od tebe. Allah Đelešanu ga ukorio na njegovu riječ. Svala, zato pogledajte, pogledajte odgoja poslanika. Allah subhanahu wa ta'ala odgaja u poslanike. I za jedan izraz, za jednu riječ, Allah Đelešanu ga ukori. Allah Đelešanu ga odgoji. Pa su zatim poslanici su odgajali ashabe. I spomenuli smo u prošlom predavanju, vidjeli smo kako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam odgajio svoju čerku. Odgajio svog zeta. Pa jedne prilike im dolazi na vrata, po noći kuca im, nalazi da spavaju i kaže im ala tu salijan, zar ne klanjate? Zar ne klanjate na filu? Zar ne klanjate noćni namaz? Znači to je odgoj koji je građena objavi. Draga braćo. Pa mi Allah Đelešanu objavio da tamo negdje gdje se sastaju dva mora. Ali sami Musa a.s. tada nije znao gdje je to. Kaže, ima čovjek, ima moj dobri rob, koji je učeni od tebe. Dobro, kad mi Allah Đelešanu ovo objavio, kad mi Allah Đelešanu ovo rekao, šta je rekao Musa? Je li rekao, pa dobro, nek ima. Kao što danas, ljudi kada čuju da ima negdje neki učeni čovjek, da je došao negdje neki učeni čovjek, kažu, maša Allah, hajde nek ima, nije, nego je rekao, ja rabbi, kejfe li bi, dragi gospodaru, kako ja mogu do njega da dođem? Svala, pogledajte ovdje. Znači, ako je Musa, Musa je na većoj deređi od koga? Od Hidra. Musa je većoj deređi od Hidra. Iako kažemo, iako bi rekli, a to je ispravno mišljenje, da i sam je Hidr bio poslanik. Jer vidjet ćete na kraju ovog, na kraju ove kuranske cjeline, Hidr govori, voma fa'altuhu an amri. Ja to nisam uradio od sebe. Nego šta se može zaključiti? Po objavi od Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato veliki broj islamskih učenjaka odabire mišljenje da je Hidr bio poslanik. A iako kažemo da je bio poslanik, Musa a.s. je bio na većoj deređi od njega. Zbog čega? Zato što je Musa a.s. od ulul azm. Znači od grupe poslanika koji zovu ulul azm. Koji su odabrani na svim drugim poslanicima. Pa Musa a.s. kada je čuo da negdje ima neko koji je učeni. Imao je kod sebe neko znanje koje Musa a.s. imao. Iako je u cijelini, Musa a.s. učeni od njega. Kaže mu, dragi Allah, kako da do njega dođe? Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala kaže, uzmi ribu. Kreni na put i ponesi sa sobom ribu. Kako ribu? Mrtvu ribu. Ponesi sa sobom mrtvu ribu. I kaže, gdje izgubiš? Kada izgubiš, kaže, on je tu. Kada izgubiš tu ribu, ono mjesto gdje izgubiš tu ribu, kaže, tu je taj čovjek. I Musa je krenuo sa svojim dječakom. Kur'an se tako kaže, sa svojim dječakom. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. Pogledajte ovaj kur'anski ajet. Kada Musa reče svom dječaku, kaže, neću prestati tražiti, neću prestati ići. Pogledajte ovdje sad, znači, jedna je te jačine za traženjem znanja. Neću prestati ići, neću prestati tražiti sve dok ne dođem do tog mjesta, pa makar išao godinama i godinama. أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. Ovdje ev znači, pa makar išla hukuba godinama i godinama. Jer hukum u arapskom jeziku je jedan vremenski period, posle kojeg dolazi drugi vremenski period. I zato Allah Jalšanuhu u suri An-Nabe kaže, la bi fina fiha ahqaba. U njemu će ostati vremenske periode. Znači vremenski period koji dolazi posle vremenskog prijeda, to jeste ostaće u njemu vječno. I ovdje Musa a.s. kaže, iću sve dok ne nađem, pa makar išao godinama. Ko je bio taj dječak? Zna neko ko je taj bio dječak koji je bio uz Musa a.s.? To je bio Juša ibn Nun. Juša ibn Nun. Dječak, sluga, pomagač Musa a.s. Međutim, koji mu nije bio samo sluga i pomagač u dunjalučkim stvarima, nego je bio njegov učenik koji je njega učio. Koji od njega uče, isto kao što danas ćete vidjeti da ima ljudi, vidjet ćete šejha, alima i vidjet ćete uvijek kako uz njih idu njihovi učenici. Znači, mimo što od njih uče je znanje, od edebama prema tom ilmu jeste da im oni hizmete. Jeste da im oni šta? Da im hizmete. Taj dječak se zvao Juša ibn Nun, koji je kasnije postao i sam poslanik. I kasnije sam postao jedan od poslanika Benu Israila.
I onda su on i njegov dječak krenuli. Uglavnom, ovi prvi nekoliko ajeta ću vam prenijeti u značenju. Oni su ponijeli sa sobom tu ribu. I kada su došli do tog mjesta, a oni nisu znali gdje je to mjesto, nije bilo u smislu, idite u Sarajevo. Ja znamo gdje je Sarajevo, ne. Nego idite i kad vam se desi to i to, kad vam se desi ta i ta pojava, e tu će biti taj čovjek koga sam vam poslao. Normalno, Allah subhanahu wa ta'ala mogu je da dadne, da znak tog mjesta bude nešto drugo. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala mudrost je bila, šta? Da ta mrtva riba oživi. I kad ta mrtva riba oživi, kada nestane, kada pobjegne, tu je taj čovjek. Allah najbolje zna, možda je Allah subhanahu wa ta'ala, da kaže, možda je mudrost bila, da Allah dželešanu da Musa'u alaihi salam, da vidi kako Allah subhanahu wa ta'ala oživljava mrtvo. I njegov dječak je krenuo sa njim i sa sobom su ponijeli ribu. I kada su došli do jedne sahre, kada su došli do jedne pećine i tada su zaspali, Musa alaihi salam je tada zaspao. Ta riba je subhanahu čudom, Allahum dželešanu emrom, Allahovom naredbom. Ta riba oživila i uskočila u more. Ta riba šta oživila? I uskočila u more. I kako išla? Fattahadha sabilahu fil bahri saraba. Kako išla? Subhana, ostavljala je trag. Ne ono malo samo, nego ostavljala je veliki trag iza sebe. Znači ovdje, međutim, sve kuda išla, ostao je trag iza nje. I kada se probudio Musa, a.s., njegov dječak je zaboravio to da mu kaže. Zaboravio to da ga obavijesti. I oni su dalje krenuli, i onda kada su, znači, prošli to mjesto kojim je bilo određeno, gdje su trebali da dođu, prošli su taj cilj, onda je Musa a.s. rekao, umorio sam se. A prethodno do tada nikada nije rekao da se umorio. Nego kada su prošli to mjesto kojim je bilo određeno, rekao, umorio sam se. I rekao je, falamma jawaza, qala li fatahu, atina ghadana. Kada je prošao to mjesto, rekao je dječaku, šta? Rekao svom, atina ghadana. Daj nam ručak, daj nam ribu da je pojedemo. لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا ياسن سي صدا ومريا يوما المديتشا كاجي زبوراوي سام داتي كاجيم ا شيطان مي زبوراوي شيطان يداو دا زبوراويما كاجي ياسن تو ريبو يزغوبيو ياسن تو ريبو شتا يزغوبيو واتخذ في البحر عجبا كاجي توي كاجي نو تشودو بيلو كاجي كاكو انا بوبيلو هذا موسى ريكو كادي تو تشو قال ذلك ما كنا نبغى اتو نو شتو هوتشو فرتد على اثارهما قصصا اكاجه عندها ونمو говори الله جل شانه نودي تو قال ارايت اذا وينا الى الصخره كاجه سيتشا شو سي говори موسى كاسموبيل نو ماي بيتشيني كاجه اسبالا ريبا موسى كاجه اتو نام تربا داي ده سبراتي منا تو ميستو ادا كريبا اسبا اكاجه اسو سبرات كاجه فرتد على اثارهما قصصا كاجه براتل سو سواي كورا براتل سو سواي تراغوي كاسو دبالا ودالياوا لو تو ميستا كاجه كدا اسو دوشلي تامو سو ناشو تشوبيك. Tamo su šta? Tamo su našli čovjeka koji se zvao šta? Koji se zvao Hidr. Znači, to je bilo, tako da kažem, to je bio način kako je Musa a.s. došao do tog čovjeka. Pogledajte, draga braćo, ovdje. Koliko je Musa a.s. prešao radi traženja znanja? Koliko je Musa a.s. šta? Prešao radi traženja znanja. I onda kada dolazi do tog čovjeka koji zove Hidr, kaže mu, obraća mu se riječima i kaže mu, kale lehu Musa, hel attabi'uke ala entu allimani mimma ulimta rušta. Kaže, hoćeš li mi dopustiti? Znači, pogledajte ovdje edeba u pitanju. Kaže, hoćeš li ti meni dopustiti da ja tebe pratim? Da ja tebe slijedim? Da ja idem uz tebe? Pa da me podučiš od onoga što te Allah Jelšanu podučio. Da me podučiš od onoga što te Allah Jelšanu podučio. Pa on njemu kaže šta? Kaže, inneke len testatija ma'ja sobra. Kaže, ti nećeš moći sa mnom da izdržiš. Nećeš biti saburljiv. Nećeš biti strpljiv. Na tom putu zajedno sa mnom i nećeš to moći izdržati. Wa kejfe tasbir ma lam tuhid bihi hubr. A kako ćeš izdržati ono nešto što ne poznaješ? Jer kao što ćemo vidjeti, Hidr je bio poslanik, imao je svoj vjerozakon. Imao je šta? Svoj vjerozakon. Jer znam, znači da poslanici, znači da je vjera poslanika, njihovo ubjeđenje, ono što mi nazivamo akidom, bila jedna. Međutim, njihov vjerozakon i njihovi propisi su se razlikovali. Pa tako nije bio isti propis halal i haram kod Nuha alejselam, niti kod Musa alejselam, pa zatim kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nego ti vjerozakoni su se, šta? Oni su se razlikovali. Hidr je imao svoj vjerozakon. I bio je poslanik kojem je Allah dželešanu objavio da radi neke stvari
shodno onome što ga Allah Đelešanu obavijesti i kaže radi toga uradi to i to. I onda sad ovdje u tom smislu kaže Musa alejhi selam, ti si poslanik, imaš svoj vjerozakon, ako je budeš slijedio, nećeš to shvatiti što ja budem radio. Onda njemu Musa alejhi selam odgovara, kale se teđiduni inša Allah sabiran wala a'si laka amra. Kaže, naćeš me, kaže da sam strpljiv. Sigurno ću biti strpljiv s tobom. I kaže, neće ti biti nepokoran. I onda mu kaže, Hidr, ako ćeš me slijediti, nemoj me ništa pitati. Ako ćeš me slijediti, nemoj me ništa pitati, dok ti ja šta? Dok ti ja ne pojasnim. Ovdje, draga braćo, vidimo, ovdje moramo da zastanemo. Da vidimo neke pouke i poruke. Jer Hafiz ibn Kesir, rahmetullahi alaihi, je ovdje, dok je komentari sa ovaj kuranski ajet, naveo neke pouke i poruke. Pa između ostalog je prva pouka i poruka. Znači prva stvar. Onda normalno, kao što sam rekao to više puta, znači da kuranska kazivanja, obično, jedno kuransko kazivanje ima za namjeru da se jedna stvar sa tim kaže. Međutim, Allahu dželle šanuhu mudrost je da mimo tog, da kaže mimo toga što je poenta u tom kazivanju, da imamo još, možemo imati u jednom kazivanju na desetine drugih pouka i poruka koji su također spomenute ti u tim kuranskim ajetima. Ali glavna poenta je šta? Da kažemo jedna. Pa smo tako isto vidjeli to kada smo govorili o Adamu i Iblisu. Da je tu glavna poenta, glavna pouka, glavna poruka šta? Oholost. Da čovjek ne bude ohol, nego da bude ponizan. Tako ovdje vidimo. Prva stvar koja se traži od nas prilikom razumijevanja ovog kuranskog kazivanja jeste da čovjek uloži trud, uloži napor u traženju znanja. I zato, ako bi premotali film i vidjeli sve ono što smo čitali, slušali o traženju znanja, o vrijednosti znanja, o naporu i saboru na traženju znanja, vidjet ćemo da to imamo u ovom kuranskom kazivanju. I zato, draga braću, prva stvar koju islamski učenjaci, koji mu fesiri spomenju, kada govore o poukama i porukama ovog kuranskog kazivanja, kao što smo vidjeli samo povod ovog kazivanja, je to šta? Je traženje znanja. Prva stvar i ono radi čega nam dolazi ovo kazivanje jeste radi traženja znanja. Znači da vidimo kako Musa alejhi selam, kako pored svog iluma, poslanik, kako putuje daleko, daleko, daleko da bi naučio nešto što ne zna. I zato ovdje nije samo pouka i poruka da čovjek traži znanje. To kao da je opšte poznato. Nego također da čovjek treba da radi na povećanju svog znanja. I da ne smije da ostane, tako da kažemo, neka prilika da može da nauči, a da to ne nauči. I zato islamski učenjaci, a šejh Džemaluddin al-Kasim, rahmetullahi alejhi, je spomenuo dosta pouka i poruka, na desetine, u svom tefsiru iz ovog događaja. Između ostalog spominje da čovjek koji je učen, koji je alim, da ne smije da prestane sa svojim traženjem znanja. Znači, na primjer, čovjek sada, tako da kažemo, ako nauči nešto što je namiravao da zna, na primjer, nauči Buhari Muslima na pamet, ne smije da stane. Treba dalje da ide. Da uči sunan. Jedan sunan, drugi sunan, treći sunan. Nauči to, uči dalje musnad. Nauči to. Znači, nikada da stane sa svojim traženjima znanja. I zato se prenosi od Selefa, da bi se Allah Dželešanu smilio da su govorili, kaže, neću prestati sa traženjem znanja sve dok mi jedna noga ne bude u kaboru. Neću prestati sa traženjem znanja sve dok ne dođem do kabora, sve dok mi jedna noga ne bude u kaboru. Znači, draga braću, pogledajte ovo. I zato, zar se može desiti da negdje bude prilika, da negdje bude mjesto, da negdje bude nešto, da možemo da naučimo, a da ne dođemo da naučimo. Gdje su tu iskrena i čista muslimanska, muminska srca? Zar može srce čisto muslimansko, muminsko, da dozvoli da ima negdje neko, i ima negdje nešto i neko mjesto gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala, gdje se govori o uputi, gdje se govori o Kur'anu i sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, a da ja ne dođem tu, da ja ne budem tu prvi koji će učiti to, jer to je uputa. Ja to učim radi svog djela, naučim to radi informacija, učim to da bi to spreveo u praksu. I zato, draga braćo, znači, mimo onoga što znamo o obaveznosti traženja znanja, da nas ne prođe ni jedna prilika da povećamo to svoje znanje. I zato islamski učenjaci ovdje spominju i ulema koja Allah Đelešanu dao, nikada ne smije da stane. Uvijek mora da radi šta? Na povećanju svog znanja. A mi, hvala Allahu Đelešanu, znamo koliko su široke islamske znanosti, koliko su široke islamske nauke i da nikada ne može čovjek da kaže, ja sve sam naučio, sve sam iščitao, sve sam ovo vidio, nego uvijek ima prostor. Također ovdje vidimo edeb. To je jedna stvar o kojoj mnogo govorimo.
I to je ona stvar koja nam najviše treba. A to je edab prema ilmu. Edab prema onome od koga tražimo znanje. I zato, subhanallah, pogledajte ovdje, zato kaže Hafiz, da mu sallaha djelašanu smila, Hafiz ibn Kesir, u komentaru ovog ajeta, kaže ovdje se iz ovoga. To je onda kada Musa, alaihi salam, pita Hidra, hel et tebi oke, pogledajte ovo. Ne da mu kaže, ej, Allah djelašanu mi je naredio, da dođem da te slijedim, pa ću te ja slijediti. Nego dolazi, hel et tebi oke, ala entu allimani, mimma ulimta rušta. Pogledajte, da, hoćeš li mi dopustiti da te slijedim, da budem uz tebe, pa da me naučiš od onoga što je tebe Allah djelašanu podučio. Pogledajte, lepote edeba. Da me podučiš od onoga što je tebe Allah djelašanu podučio. Znači, Allah djelašanu te podučio. Znači, hoćeš li dopustiti da te ja slijedim? I zato kaže ovdje, kaže Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, na ovakav način treba da bude pitanje onoga koji uči, od koga uči. Na lijep način da bude pitanje. I zato, subhanallah, o tome sam vam govorio. Znači, kroz primjere, uleme. Znači, kako je ulema, ne da kažemo poštovala, ne da kažemo kako je poštovala, one od koga je učila, nego kako je poštovala, da kažemo, svoje prijatelje, svoje akrane, koji su bili na istoj deređi kao i oni. I zato možda ako ste slušali, možda ste imali priliku da vidite prevod, to predavanje, kada Šejh Muhammed Hasan govori o jednoj priliku, o jednom hađu. Kada se na hađu u jednom sjelu, zamislite tog sjela, kada se našao Šejh bin Baz, rahmatullahi alejhi, našao se Šejh ibn Uthejmin, ibn Uthejmin, Muhammed bin Salih ibn Uthejmin, i našao se Šejh Albani. Na jednom sjelu se našla ta trojica šejhova, ta trojica alima, od najvećih učenjaka ovog vremena. Šejh bin Baz, imam ovog vremena, Šejh bin Baz, rahmatullahi alejhi, bio muftija Kraljevine Saudijske Arabije. I tu na tom sjelu se našli, i normalno su sjedili, ljudi dolaze i postavljaju pitanje. I kaže su, kada bi šejhu došlo pitanje koje je vezano za hadis, rekao bi, vojnom šejh Albani, ti nam odgovore na to pitanje. Kad mu došlo pitanje iz fikha, rekao bi, ode je šejh Husejmin. I šejh Husejmin mi odgovore. Kada bi došlo pitanje za kide, odgovore bi šejh bin Baz, rahmetullahi alejhi. Pa kada je došlo vrijeme namazu, ljudi kažu, hajde, ko će nam klanjati, šejh bin Baz kao muftija, da klanja, on kaže, Bujrum, šejh Albani, ti nam klanja. Pa kada je šejh Albani izašao pred njih da klanja, obraća se šejh bin Bazu i kaže, dobro, uvaženi šejhu, hoću li im klanjati po sunnetu poslanika, sallallahu alaihi sallam, to jeste, hoću li udužiti svoj namaz, ili ću, kaže, skratiti, olakšati. Znači, i druga stvar je dozvoljena, jer da nije bila dozvoljena, ne bi šejh Albani pitao, rahmatullahi alaihi. Hoću li klanjati ili ću omakšati zato što će masa klanjati iza mene. Pa kaže šejh bin Baz, kaže klanjaj namaz Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači pogledajte edeb uleme, prema uleme. A danas kad vidimo edeb, da ne kažem kretenluk, ljudi koji ništa ne znaju naspram oni koji znaju. A ovdje vidimo da Allah Đelešanu nam govori o edebu Musa prema nekome koji je manje znao njega. Hidr je, rekli smo, bio na manjoj deređi od Musa, alaihissalam. Međutim, opet pored svega toga dolazi ovaj edeb. I zatim, pogledajte ovdje u kuranskom ajetu. U ovim kuranskim ajetima jedna riječ se spominje nekoliko puta. A to je šta? To je koja riječ? To je riječ sabur. Kaže, ti nećeš moći sa mnom da izdržiš. Kako ćeš izdržati? Ti nećeš moći sa mnom da saburam. Kako ćeš saburati? Kaže, ja ću saburati. Tri puta se spominje. Kuranskom ajetu. Znači, draga braćo, nema iloma. Nema znanja bez sabura. Koju god stvar hoćete naučiti na dunjaluku. To je čak i kada su pitanju dunjalučke stvari. Ne možete osim sa upornošću, sa strpljivošću. Pogotovo tako ne možete da naučite vjeru. Jer kada čovjek pođe nekim hajli putem, dođe hiljadu, da ne kažemo milion iskušenja koji odvraćaju čovjeka od tog puta. Hiljadu iskušenja dođe. I zato pogledajte, hoćete da kažem od toga da kreneš da naučite pravilno učiti Kur'an. Dođe ili neke iskušenja, dođe šejtan, ima ova obaveza, ima ova obaveza, ima ova, i onda kasnije postaneš čovjek koji je mašala u svemu, međutim, vamo, ne znaš knjigu svog gospodara da učiš. Ne možeš da se osamiš sa svojim gospodarom i da učiš Kur'an. Jer mnoge druge stvari su bile preče od samog učenja Kur'ana. Međutim, čovjek koji ima sabora, pa izdržio,
pa ovo, koliko iskušenja došlo, njemu Allah Đelešanu da. I kroz takve primjere, uzmite druge primjere i sami ocijenite. Draga braćo, ne može se bez sabura. I zato sabur na traženju znanja. I zato pogledajte, koliko se kroz istoriju navodi učenjaka da su dolazili kod svog šejha da uče, a bili su oni sami. Jer zamislite, znači, da negdje ima alim, da negdje ima učenjak koji drži predavanje. Dođe mu jedan čovjek da ga sluša. Dođe mu jedan čovjek da ga sluša. A bili su učeni hiljadama, da ne kažem milionima puta, danas od nas koji ovako ljudima pričamo, pa dođe, mašala, ljudi da ga sluša. Pa čuti, njihov sabur je od njih zahtjevo i nalago da budu ustrajni na tome. A isto tako, koliko je bilo ti učenika koji su dolazili i bili su sami i učili su. I zato spala za ovaj Ramazan, je bila na jednom arapskom kanalu Mečit, jedna lijepa emisija. Zvalo se Sama'u Zakira od šeha Abdullahaba Turairija. Prevod bi bio nebo sjećanja. Gdje je šeha Rahmetullahi Aleyhi, šeha Abdullahab Turairi, jedan živi učenjak iz Rijada, gdje govori o svojim šehovima. I prvo sa kim je počeo govorio šeha Ibn Baz, Rahmetullahi Aleyhi, govori o šeha Džibrinu, govori. I kaže, bilo u to vrijeme, znači pazite, za vrijeme šeha Ibn Baz, Rahmetullahi Aleyhi, kaže, kada bi znao doći mu samo jedan ili dva ili tri učenika da uče od njega. Znači, bilo je takvo vrijeme. Subhanallah, zamislite, šejh, imam, a dolazi iz Ibn Baz da drži predavanje da mu dođe nekoliko ljudi da ga sluša. A to je, draga braćo, sabr. Jer tako isto danas. Danas ima koliko god hoćete ti stvari koje nalažu čovjeku. Čovjek pođe na ders, ovaj mi kaže, ma šta će sad na ders? Jer čovjek kaže, ma, hajde krenut ću na ovaj den, ma, ne mogu ja da izdržim. Ha. Onaj koji je uspio, vidjet ćete da je sa sobom nosio sabura i sabura. I da ga je taj sabur izveo na taj put. Ovdje, zbog čega Hidr kaže, ti nećeš sa mnom izdržati. I svega ovdje da spomenem nekoliko stvari koji su vezane za Hidr. Prvo, rekao sam, postoji razilaženje kod islamskih učenjaka da li je Hidr bio poslanik ili nije. To je jedan broj učenjaka, veliki, priznati učenjaka, na primjer Šejh Sadi, rahmetullahi alejhi, kaže da on nije bio poslanik, da je bio samo dobri čovjek. Međutim, veliki broj uleme, na primjer kao što je Imam Kurtubi, zatim Alusi, zatim Šejh Šenkiti, i to se može razumjeti iz govora Ibn Kesira, rahmetullahi alihi, odabiru mišljenje da je Hidr bio poslanik. Odabiru mišljenje da je šta? Da je Hidr bio poslanik. I to na osnovu većeg broja dokaza. Znači, jedan od ti dokaza jeste ajet koji je sada ovdje došao, pa su našli našeg dobrog čovjeka, allamnahu, atina rahmeta min, wa allamnahu min ladunna ilma, kojim smo dali mi svoj rahmet i mi smo ga podučili našem znanju. Pa zatim na kraju kada kaže, wama fa'altu an amri, to nisam uradio po svom nahođenju, nego šta? To je bila objava od Allaha subhanahu wa ta'ala i tako da. Uglavnom da kažemo da veliki broj učenjaka koje sam ovdje spomenuo, odabiru mišljenje da je Hidr bio poslanik. Zatim druga stvar koja se spominje vezano za Hidra, jeste da ćete naići na govor oni koji kažu da je Hidr živ. Da je Hidr i dan danas živ. Naići ćete na predaje, tako da kažemo na hadise, u kojima se kaže da je Hidr i dan danas živ. I ovo ćete uistinu naći. Naićete na hadise u kojima se kaže da je Hidr živ. Međutim, kao što kaže Hafiz ibn Kesir rahmetullahi alejhi, svi ti hadisi su slabi. Svi ti hadisi u kojima se govori da je Hidr živ, oni su šta? Oni su daif. I zatim šejh, zatim Hafiz ibn Kesir, kao što i šejh Šenkiti i drugi, su spomenuli nekoliko dokaza na koje ne bi želio sad da se ovdje zadržavam, da nam ne uzmu vremena, u kojima se, koji upućuju da Hidr nije živ. Između ostalog što su svi ti hadisi slabi. Zatim drugo, što nije, ne prenosi se da je došao poslaniku sallallahu alaihi wasallam, a da je bio živ, bio je obavezan da dođe poslaniku sallallahu alaihi wasallam i da ga pomogne. Zatim, niti se prenosi od jednog od ashaba da su vidjeli Hidra alaihi wasallam, iako se poslije u potonjim kasnijim generacijama prenosi od grupe učenjaka da su sreli Hidra, da su sa njim bili i tako dalje. U svakom slučaju, znači mišljenje koje je ispravnije, koje odabire sam Hafiz ibn Kesir, jeste da Hidr danas, da nije živ. Normalno, draga braće, ovo ukazivanje je bitno još iz jedne stvari. A to je što jedna grupacija muslimana, da tako kažemo, tačnije koji imaju sklonosti tasavufu, odnosno sufizmu, iako, to sam više puta ukazao na to, da prve generacije, oni koji su se pripisivali, tako da kažemo, tasavufu,
su bili ljudi koji su bili bogobojazni i koji su uzeli glavni izvor Kur'an i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To spominje Šejh Šenkiti u svom tefsiru i drugi. I o tome govori Šejh Islam ibn Tajmija u svojim fetvama i tako dalje. Međutim, kasnije generacije koji su došli, one koji su sebe nazivali sufijama, znači jako ove prve generacije kojima se pripisiva taj tesauf, ta zuhd, bogobojaznost, nisu sebe nazivali takvim imenom. Kasnije generacije koji su došle i sebe nazivali takvim imenom, tako da kažem, oni su svoju vjeru svašta natrpali i svašta ubacili. Tako da ćemo čak vidjeti i elemenata drugih vjera, da kažemo drugih vjera, koji se nalaze u današnjem tesaufu, odnosno u današnjem sufizmu. Uzimaju kao dokaz za mnoge svoje, tako da kažemo, neispravne stvari, uzimaju ovo kazivanje. I kažu Allah dželešanu u Kur'anu, ima jedna sura, zove se sura Al-Kahf, navodi jedno kazivanje u Musa u Hidru, gdje se govore neke stvari koje ukazuju na ispravnost naših postupaka. Koji postupaka? A oni sad im hoće da opravdaju neke svoje stvari u kojima se suprotstavljaju šarijatu. I ono kažu, znaš, ova sitna raja, mala raja, ona nek klanja, nek posti i tako dalje, nek se drži halala i harama, međutim mi možemo da radimo nešto da Allah dželešanu sačuva. Oni koji takve stvari govore, takvi ljudi izlaze iz svoje vjere. O čemu se radi? Sad vidjet ćemo, sada nastavljamo sa kazivanjem o Musau i o Hidru. I Hidr je rekao Musau, šta? Ako ćeš mi slijediti, dobro sad pratite ovo kazivanje. Ako ćeš mi slijediti, nemoj me ni zašto pitati. Nemoj me ni zašto pitati, sve dok ja tebi ne pojasnim. Kaže, pa su farakiba fi safinati, pa kaže, pa su oni fantalaka hatta idha rakiba fi safinati harakaha. I kaže, oni su tako došli, kao što je došlo u predajama, u hadisima, koji pojašnjava ovaj kuranski ajet, došli su do obale i trebali su da se ukrcaju na dom, da se ukrcaju na čamac, na brod i da pređu jednu razdalju. I kaže, kada su se ukrcali na taj čamac, na taj brod, ljudi su i kao što je došlo, nisu prihvatili bez da im ništa naplete. Rekli su, ovo je Hidr, poznavali su ga. Prihvatili su bez da ikakvu nadoknadu od njih uzmu. Međutim, kada se popeo na brod, probio je taj brod i taj brod je potonuo. I rekao, kada je Musa alejhi selam vidio to, rekao mu, qal akhraqtaha litughriqa ahlaha. Kaže, jesi li to uradio? Kaže, da ljudi bila, da se ljudi uduše, da ljudi potonu, da ljudi ne mogu da imaju svoj čamac. Kaže, laqad ji'ta shay'an imra. Kaže, ti si došao sa velikom stvari. Učinio si nešto što nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno bilo po šta? Po šerijatu Musa alejhi selam. Pa kaže njemu Hidr, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Alam aqul innaka lan tastati. Kaže, zar ti nisam rekao da ti nije moći sa tobom izdržati. Pa mu kaže Musa alejhi selam, kaže, nemoj mi zamjeriti. Znači ovaj prvi put mi kaže, nemoj zamjeriti. Kaže, nemoj mi zamjeriti i kaže, nemoj mi otežavati ovaj moj posao. To jeste to što se s tobom druži. Ovdje vidimo, dalje ukazivam će doći tri stvari. Koje je učinio Hidr, kojima se suprotstavio Musa. Prvo je bilo ovo, a to je šta? Da kada su došli na brod, da ga je potonuo, da ga je probušio, pa se nije on čita brod uništio, nego je samo napravio jednu rupicu da voda uđe, da brod dole potone. To je bila prva stvar. Druga stvar je bila šta? Dječaka. Druga je bila stvar da je dječaka ubio. I on mi je rekao, nemoj mi zamiriti, nemoj mi otežavati, pusti me da idem s tobom. I kaže, onda su fantalaka, nastavili su svoj put. Međutim, kada su išli, kada su prošli kroz jedno naseljeno mjesto, on je vidio jednog dječaka. Vidio jednog dječaka, kaže da je to bio najljepši dječak među tim dječacima, da je uzeo i da ga je ubio. Hidr je šta? Kada je vidio tog jednog od tih dječaka, je odabrao, probrao, uzeo i ubio ga. Pa mu kaže, Musa kaže, šta opet uradio? Šta si opet uradio? Pa kaže mu, zar ti ja nisam rekao? Kaže, šta si opet uradio? Kaže, ubio se nedužno dijete. Pa mu kaže, zar ti nisam rekao da nećeš moći sa mnom da izdržiš? Pa mu se opet obraća Musa i kaže, ako te još jednom ja nešto upitam, onda ću mi se, kaže, rastati. Ako te još jednom ja upitam nešto, onda ćemo se rastati. I dalje su nastavili taj svoj put. Kaže, sve dok nisu došli do jednog mjesta. I zatražili su ti ljudi da ih ugoste. I ljudi su odbili da ih ugoste. I bio je tamo jedan zid koji je šta? Koji je htio, kaže, da padne. Pa ga je, kaže, Hidr napravio. I on je ga, šta, uzdigo, popravio taj zid. Pa mu je rekao Musa, kaže, napravio si taj zid, što ste uradili ljudima? Oni su odbili da nas ugoste,
Što ste ora? Da si kaže tio, mogu si da uzmeš im nagradu, nadoknadu to da im naplatiš. E onda mu kaže, hidr, ada hilaku bejni u obejnik. E kaže, ovdje se sada razilazimo. Znači, rekao si, ovdje sada se razilazimo. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi sallam, kaže, Allah se smilovao Musau, da imao sabura, kaže, pa da dalje vidimo šta bi bilo. I onda mu se obraća, kaže, hada firaku bejni u obejnik. Ovo je razilaženje između mene i tebe. Ali obavijestit ću te onome što sam učinio. Znači, one tri stvari koje si vidio, ja ću te obavijestiti o tim stvarima. Pa kaže, što se tiče onoga čamca, onoga broda. Kaže, taj čamac je bio u vlasništvu ljudi, kaže, koji su bili mesakin, koji su bili siromasi. A bili su, kaže, u to vrijeme, kaže, tada je bio jedan vladar koji je bio nepravedan, koji je bio zulumčan. I kad bi god vidio ispravan, dobar čamac, dobar brod, kaže, on bi ga oteo. A kaže, ja sam napravio rupicu, da kaže, ono, potone, pa kad ode taj vladar, da ga ljudi ponovo uzmu sebi. To jeste da potpuno ne bude uništen. Znači, uradio to radi samih, radi čega? Radi sami njih. Kaže, što se tiče dječaka, kaže, što se tiče dječaka, kaže, njegovi roditelji su bili muslimani. Njegovi roditelji su bili mu'minejni, bili su mu'mine. A kaže, pa smo se prepali da taj dječak njih neće odvesti u nevjerstvo. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala odredio da taj dječak bude nevjernik. I da je ostao dalje, da živi dječak mu bio nevjernik. I odveo bi svoje roditelje u nevjerstvo. Odveo bi svoje roditelje šta? U kufr. Pa Allah dželešanu naredio hidru. Pazite, to je bila objava od Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, nije hidr to uradio po sebi, niti po nekom svom nahođenju, nego to je bio njegov šerijat. I zato islamski učenjaci kažu, kao što kazao to, spomenuo Hafiz ibn Kesir, spomenuo Imam Subki, spomenuo Šejh Šamkiti i drugi, da je to bilo nešto što je bilo specifično za hidra. Jer ga Allah dželešanu obavijesti o tome i rekao mu, taj dječak da živi, da ostane dalje, bit će navijenik i svoje roditelje će odvesti u nevjerstvo, pa ga zato ubije. I uradio je po vahju, uradio je po objavi. I mi zato vidimo i kod našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, imamo neke stvari koje su specifične za poslanika, i o tome smo govorili. Specifičnost poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znači da poslanik može neke stvari da uradi, ali da te stvari nisu dozvoljene ummetu. E takva je stvar bila ovdje kod hidra. Jer kao što kaže Imam Subki i drugi, to je bilo mahsusum bihi. To je bilo specifično samo za njega, jer to je bilo u njegovom šarijatu, a nije bilo u šarijatu koga? U šarijatu Musa alaihi wa sallam. I zato sam ga kažu. A kaže, što se tiče onoga zida. Kaže, što se tiče onoga zida. Kaže, ispod tog zida je, kaže, bio imetak. Ispod tog zida je bio imetak. Kaže, koji je bio dvojice jetima. Dvojice jetima, nemoćnih, slabih dječaka. Pa kaže, pa je tvoj gospodar htio da oni šta? Da oni odrastu, da postanu punoljetni, pa da dođu do tog imetka. Pa sam ja, kaže, taj zid popravio, da im ga ne bi neko drugi, da im ga ne bi neko drugi uzao. E kaže, to ti je pojašnjenje onoga radi čega nisi mogao da se strpiš. To ti je pojašnjenje onoga radi čega nisi mogao da se strpiš. Dobro, da se vratimo na ovu prvu stvar. Prvo, jedno što je uradio, bilo je šta? Bilo je šta? Da je probio brod. Pojasnio zbog čega ga je probio. Kako bi ga sačuvao? Jer u tome je bilo šta? Da čovjek to, da to čovjek sačuva. Međutim, Musa a.s. kao poslanik je na to reagovao. Zbog čega je reagovao? Je li Musa a.s., obratite pažnju sad na ovu, je li Musa a.s. dobro postupio što je reagovao? Normalno da je dobro postupio što je reagovao. Zato što je postupio shodno svom znanju, shodno svom šarijatu. I zato komentatori Kur'ana mu feseri, kada govore on događaj, kažu ovdje se izvlači pouka i poruka da čovjek kada vidi nešto što je loše shodno njegovom znanju, kaže da na to reaguje. I zato čovjek na te stvari šta? Čovjek kada vidi nešto loše, on mora na tu stvar da reaguje. To se drugim riječima kod nas zove kako? Naređivanje na dobro i odvraćanje. Zove se naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Kasimi, rahmetullahi alaihi, je ovdje spomenuo jednu lijepu stvar, odnosno prenio od Zamahšerija, jednu lijepu rečenicu, jedan lijep izraz. A koji kaže da je to alhamija allati ta'khudh almuslih anda mušahadati alfasad. Alhamija allati تأخذ المصلح عند مشاهدة الفساد لا تطاق. كاجي أوني أسيشاي كوي أزمو كوي يبوهواتي چوبيكا كوي يمصلح كوي هوچه دا popravi stanje. كاجي كدا vidi neko loše djelo, كاجي to ne može da se izdrži. Ti أسيشاي شتا؟ Oni ne mogu da se izdrži.
I zato čovjek koji je iskrenog srca, musliman, mu'min, kada vidi nešto loše, on ne može da bude normalan prema tome. Jer ako je čovjek normalan kada vidi neki dragi vraćo haram, to je znak da je njegovo srce mrtvo. Kada čovjek vidi neki haram, da ne kažemo da se počne smijati i da se uklopi skroz u to, to je znak da je njegovo srce, da je njegovo srce mrtvo. I zato čovjek, zato pogledajte, tako da kažemo, tu jačinu, taj žar, oni islamski učenjaka koje nazivamo reformatori. Znači, koji su živjeli u vremenu nemorala. Koji su živjeli u vremenu fesa. Vidjet ćemo kako isto to vrijeme je bilo i drugi islamski učenjaka, da kažem, bilo druge uleme. Međutim, oni najodabraniji među njima nisu mogli da to gledaju. I zato su reagovali na to, pa makar da je došlo u pitanje njihov život. Zato su reagovali na to, pa makar da je došlo bilo u pitanje njihov život. I zato se prenosi od islamskih učenjaka da su znali, kada bi izašli, kada bi išli da reaguju, da protestuju, pred nepravedne vladare, kaže da su znali da obuku, da su omotaju čefine. Da uzmu čefine, da omotaju kao znak gdje su spremni da poginu za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je najveći, najbolji šehadet šta? Da čovjek rekne riječ istinu ispred nepravednog vladara, pred nepravednim vladarom. I zato, draga braćo, znači to je odlika učenjaka koji se boje samo Allahovog subhanahu wa ta'ala prijekora. I ovdje također vidimo jedan izraz, a to je ono što smo rekli. Znači, vidjeli smo ono prvo što hoće da nam se kaže svojim kazivanjem. Međutim, vidimo, subhanallah, Kur'an, to je Allahov dželešanu knjiga. I zato Allah dželešanu nekad na nekom mjestu spominje harf jedan. Spominje česticu, harf, česticu. A može da se spomene i druga čestica. Međutim, Allah dželešanu je upotrijebio tu česticu, taj harf, ili da kažemo taj glagol, umjesto nekog drugog glagola, radi mudrosti. Radi neke mudrosti. Zato što Allah dželešanu indirektno hoće da sad im ukaže na neku stvar. Pa zato Musa alejhisselam, kada je Hidr probušio onu, onaj čamac, onaj brod, na kojem su oni bili, šta je rekao? Je li rekao probušio si je da nas uništiš, da nas potopiš? Nije rekao da nas potopiš, da mene potopiš, da mene i sebe potopiš. Nego je rekao, zar si to uradio li tu greka ehlaha, da potonu oni ljudi koji su na njoj. Jer čovjek koji naređiva na dobro, odraća od zla, on ne misli na sebe, on misli na ljude koji se nalaze oko njega. Znači, njemu nije bitno što će se sa njim desiti. Hoće li možda on platiti glavom, to nije bitno. Međutim, on misli na ljude oko sebe. I to što radi, normalno radi ima Allaha dželle šanu, ali radi u koristi ljudi. Da ti ljudi dođu do upute. Da ti ljudi budu sačuvani. Da ti ljudi budu sačuvani od zablude. To radi taj čovjek. I zato pogledajte ovdje ovoga izraza kada Musa a.s. to govori Hidru. Kaže, e haraktaha li tuhriqa ehlaha. Zar si to uradio? Kaže da potonu ljudi koji su tu. Da kaže da ja potanim. Jer čovjek, on je svoj duš, draga braću, prodao Allah subhanahu wa ta'ala. I zato pogledajte na koliko mjesta Allah dželle šanu govori o ljudima koji su prodali svoje živote, svoje imetke Allah subhanahu wa ta'ala. Žrtvuje svoj imetak, žrtvuje svoj život. Radi koga? Radi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko su prvi ljudi koji su prodali život, prodali imetak? To su učenjaci. To je ulema. I niko nema na stepenu iznad uleme ovom umetu. Ni ljudi koji se bore na Allahovom putu. Ljudi koji se bore na Allahovom putu, koji su muđahidi. Oni su potrebi za ulemom. Oni su potrebi za ulemom. Jer oni mogu raditi samo ono što ulema kaže. Jer čovjek ako i u toj stvari koja je vrhunac islama, uči neku grešku, može da ode u džahannam, da Allah dželešanu sačuva. I zato je bilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da Allah dželešanu sačuva toga. Za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio čovjek koji je učestvovao u borbama. Učestvovao u borbama i ljudi ga počeli hvaliti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je od stanovnika vatre. On je od stanovnika vatre. Zbog čega? Zato što je prekršio Allahov propis. Pa makar da je učestvovao, makar da ima ona, međutim prekršio Allahov propis. I zato i oni ljudi koji se žrtvuju, oni su u potrebi za ulemu. Jer ulema je ta koja tumači propise, koja tumači Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim ćemo, ako Bog da, sljedeći put nastaviti. Još malo se zadržati na ovom kazivanju. Da vidimo koja uzimamo, koje pouke i poruke možemo uzeti iz onoga što je dalje što će se spomenuti. Iako kažem, znači rekao sam vam i ponavljam vam, da je dosta pouka i poruka iz jednog kuranskog kazivanja.
Međutim, sva ta kazivanja dolaze radi jedne ili nekolike stvari, prije svega koje hoće da nam se kažu. I onda, mimo toga, uzimam. I rekao sam vam da su neki islamski učenjaci i samo sure Jusuf i događaju Jusuf, ali i sam uzeli na stotne pouka i poruka. Normalno, ona nije objavljena da ljudi nauče svi ti stotnu pouka i poruka. Međutim, ljudi koji su od ilma, Allah Đelešanu im je dao da vide pouke, da vide poruke i nisu vidjeli drugi ljudi. I da to spomenu. I zato, braću, kažem vam sada. Malo prije smo pričali o tome. I prije predavanja smo to nešto spomenuli. Danas ćete naći da ima mnogo toga da se pojavljiva po televiziji, po novinama, po internetu. O tim, da kažemo, nekim čudima. A ono, ljudska duša je sklona čudima. Jer je znati želj. Znači ima neko čudo, čovjek hoće da zna. Da je ne znam kako čudo. Pogotovo čovjek musliman imao i ta neka čuda. Se dešavaju. Dešava se ovo, rodi se dijete, zna arapski jezik, čovjek usnije ovo, čovjek vidi ovo. Treba braću. Ajeti, Allahovi dokazi. One stvari koje vode čovjeka ka sreći, ka spasu, su u Kur'anu, Allahu Đelešanu. I zato čudo je kako ljude te stvari privlače. Iako da kažem čovjek u osnovi, sklon to mi. Međutim, ljude muslimane koji traže znanje, takve stvari privlače. A oni stvari kojima Allah Đelešanu govori, ima 100 puta više čuda. I više da kažemo znati željni stvari. Ima više pouka, ima više poruka. I zato mi živimo sa Kur'anom. I mi živimo okrilju Kur'ana. I mi živimo da nas Kur'an odgaja. Ne da nas odgaja internet. Ne da nas odgaja u novina. Jer danas čovjek kaže na internetu, ja ću kaže preko interneta naučiti dosta toga. Normalno čovjek će naučiti preko interneta. I te stvari mogu da se koriste za hajde stvari. Međutim, ko uzme kao osnovu da preko toga uči znanje, Boga mi, jedno je to njegovo znanje. Jedan je on, jedan je taj njegov put. Jer koji još drugi ima šeitan luka i stvari koji odračaju čovjek od pravog puta tu, da Allah Đelešanuhu od toga sačuva. Ali vam kažem da razmišljanje o Kur'anu, o kuranskim ajetima, o kuranskim događajima, o kuranskim nazivanjima, je nešto, je jedno more koje nema obale. Znači onome koji hoće da razmišlja, to je jedno more koje nema obale. Zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji razmišljaju o Kur'anu, da nas učini od onih koji se druže sa Kur'anom i da nas učini od onih koji će preseliti, a da Allah subhanahu wa ta'ala bude sa njima zadovoljan. I da se Allah Đelešanuhu smiluje našoj ulemi. Da se Allah smiluje šejhu Ibn Baz rahmetullahi alejhi, šejhu Usejmijem, šejhu Albani. Da se svim našim šejhovima i oni od kojih smo učili, da se smiluje onima koji učimo, od kojih uzimamo ovo znanje. Da Allah Đelešanuhu oprosti Hafizu Ibn Kesiru. Pogledajte koliko stotina godina, međutim družimo se sa njegovim tefsirom. Učimo, čitamo iz njegovog tefsira. نعم سأل الله جل شأنه بسم الله يدعو برستي يسوي ولم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه